Afera prisluškivanje iz dana u dan centralna je u štampanim i elektronskim medijima, kao da za narod u Srbiji nema važnijih i životnijih tema. Kanadska kompanija Avala Resources, koja istražuje mineralne resurse u istočnoj Srbiji, saopštila je da su na istražnom polju Korka na Crnom vrhu ustanovljene nove rudne rezerve od 30 tona zlata. Srpski vatrogasci spasili su u 2012. godini 770 života, uprkos tome što im je nedostaje oko 4000 profesionalaca. Od početka godine zaječarski vatrogasci imali su 951 intervenciju. Sutra nakon oblačnog prepodneva u Zaječaru popodne pretežno sunčano. Temperatura do 12 stepeni. Dobroveče, ovo je Rezime bez televizije. Moje ime je Danijela Mladenović-Radanović. Kriminalistička policija privela je bivšeg generalnog direktora Jugoremedije Jovicu Stefanovića Ninija, bivšeg direktora za ekonomska i pravna pitanja Zlatka Markovića i direktorku preduzeća Nini DOO Olgu Antić, rečeno je Tanjugu u MUP-u. Oni se sumnjiče da su zloupotrebom službenog položaja na štetu Jugoremedije Stefanoviću pribavili korist od oko 7,5 miliona evra. Stefanović je poznat iz afere o privatizaciji Srboleka 2005. godine, a zbog sumnje da je oštetio tu farmaceutsku kompaniju za više od 5 miliona evra, uhapšen je 2010. godine, ali ubrzo pušten. Privatizacije Jugoremedije i Srboleka spadaju u sporne 24 privatizacije, kojima se poslednjih meseci bave novooformljene radne grupe Uprave kriminalističke policije. Od 1984. godine Čuvedi Čvorovići uveseljavaju narod. Vremena se menjaju, političari smenjuju, ali i danas je mnogo materijala za Nušićevog naslednika. Ipak ovo je vreme u kojem ima valjda i važnih tema, bar za narod. Dušan Kovačević, dramski pisac, smatraju ga savremenim Branislavom Nušićem. Najpoznatija dela, Maratonci i trče počasni krug, Radovan, Sabirni centar, Balkanski špijun, Profesionalac, klaustrofobična komedija, Unebesna tragedija. Daje sve aspekte svakodnevnog života, bojeći ga s vremena na vreme i aluzijama na politiku i sve što je ona nosila sa sobom. Radnja njegovih dela zahvata obično više nivoa društvenog života, razna zanimanja i ideološka opredeljenja u vremenu koje nam je blisko i po sadržajima vrlo prepoznatljivo. Afera prisluškivanje već nedelju dana puni dnevnu štampu. Danas je u listu Alo prozvana aferom Balkanski špijun. Po logici stvari ima tu i Čvorovića, i Danice, i Ćerke, ali i Petra Markova i Jakovljevića. Da li je takozvanom običnom građaninu ona toliko važna? To me ne zanima. Ja sam radnik, zemljoradnik, vidiš, oštećen i tako. Zanima me kako, čak i plaši. Mislim, kad mogu sa takvim funkcionerima, šta smo mi, obični građani? Mislim, plašim se zbog naše dece, zbog svega. Problemi koliko hoćeš. Prvo, počevo od vas omladinu, ne radite. Pa mi koji smo pred penziju, isto ne radimo i milion problema imaš. Ja sam stara, pa ne znam šta je to, koji su ti ljudi. Uvek ima važnije stvari nego političar. Život je važniji od politike. Pa ima i teži problema. Ali ovo je sad pa najteže. Znači, čim ga prisluškuje, spreman je i da gubi. To sve što se dešava gore je veoma neugodno u odnosu da se borimo za Kosovo. Mislim da to nije dobro. U senci su nastavak dijaloga Beograda i Prištine danas u Briselu, ugovor sa Rusijom o gasu, ukidanje marži na osnovne životne namirnice, ogromno bacanje para u lokalnim samoupravama na projekte koji nemaju svrhu, kako carinici reketiraju kamionđije i mnogo toga drugog, za šta ne treba nikakva savremena tehnika, a od čega njemu, takozvanom običnom građaninu, zavisi kvalitet života. Ko to i zašto zaboravlja? Neka bude koji hoće sam da bude za narod, bo dobro. Vlada Srbije postavila je Dragana Markovića za državnog sekretara u Ministarstvu prirodnih resursa, rudarstva i prostornog planiranja, a Dragana Stevanovića za državnog sekretara u Ministarstvu regionalnog razvoja i lokalne samouprave objavljeno je u najnovijem broju službenog glasnika. Stevan Nikčević postavljen je za državnog sekretara u Ministarstvu spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija.
Za vršioca dužnosti direktora Uprave za veterinu u Ministarstvu poljoprivrede postavljen je Ivan Sočo, a za vršioca dužnosti direktora Republičke direkcije za vode Miodrag Pješčić. Vlada Srbije imenovala je i direktore više javnih preduzeća. U delu nerazvijenih opština u Srbiji žive ljudi bez priključaka za struju i vodu, a do njihovih kuća nisu izgrađeni ni osnovni putevi, istaknuto je na konferenciji Održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja. Predstavnik Kancelarije za nedovoljno razvijena područja Damjan Ćuprić rekao je da je u nadležnosti te kancelarije 46 nerazvijenih opština čija je stopa razvoja ispod 60% republičkog proseka i u kojima živi oko milion ljudi, a da je godišnji budžet kancelarije 503 miliona dinara. Grupi nerazvijenih opština pripada i Knjaževac. Ambasador Evropske unije u Srbiji Vincent Dežer smatra da je za rešavanje problema u nerazvijenim opštinama neophodna decentralizacija, dobro upravljanje i zapošljavanje. Narednih meseci će se za potpisivanje biti pripremljeno nekoliko ugovora u oblasti saobraćajne infrastrukture i energetike, koje bi sa 1,8 milijardi dolara kredita trebalo da podrži kineska Exim banka, rekao je ministar finansija i privrede Mlađan Dinkić nakon susreta sa zamenikom kineskog ministra za trgovinu Džung Šanom. Vlada Republike Srbije zadovoljna je brzinom kojim se izvode radovi na mostu Zemun-Borča i modernizaciji termoelektrane Kostolac, zbog čega je odlučila da kinesku vladu i Exim banku zamoli da sa 1,8 milijardi dolara kredita podrži i druge velike investicione projekte u Srbiji. Radi se najpre o izgradnji tri nova autoputa u Srbiji, autoputa na koridoru 11 od Beograda do Ljiga, zatim takozvanog Moravskog koridora, odnosno autoputa od Pojata do Preljine, kao i dela autoputa od Novog Sada tunelom kroz Frušku Goru ka Rumi, Šapcu i Loznici. Ugovori sa Exim bankom će biti pripremljeni u prvom delu naredne godine, a radovi bi trebalo da počnu na proleće 2013. dok su radovi na termoelektrani u Kostolcu zakazani za 2014. godinu. U tom smislu, naše ministarstvo energetike već je obavilo razgovore sa jednom od najvećih kineskih kompanija koja je gradila čuvene tri klisure na Yangtze-Yangu, jedno od najvećih hidrocentrala koje su uopšte izgrađene u svetu i koje se dive svi koji su to videli. Želimo da ih vidimo na Dunavu i da po modelu javno-privatnog partnerstva grade našu hidrocentralu Đerdap 3. Dinkić i Šan danas su potpisali sporazum o donaciji kineske vlade Srbiji od 1 milion evra, koji će, prema rečima srpskog ministra, biti iskorišćena za pomoć onima kojima je najpotrebnija. Nakon najskuplje kampanje u istoriji Amerike, Barack Obama ponovo je izabran za predsjednika posle neizvesne borbe sa protivkandidatom Mittom Romneyjem. Obama je u predsjedničkom govoru poručio da najbolje vreme za Ameriku tek dolazi i da namerava da zajedno sa predstavnicima demokrata i republikanaca radi na rešavanju pitanja koja se nalaze pred zemljom. Nakon predsjedničkih izbora u Sjedinjenim američkim državama, novi stanar Bele kuće po drugi put biće Barack Obama. U kampanji koja je trajala 17 meseci i koštala više milijardi dolara, Obama je tesno pobedio Mitta Romneya, bivšeg guvernera Massachusettsa i predstavnika republikanske stranke. Razlike u budućoj politici Amerike, rešavanje problema u zdravstvu, ekonomska kriza, otvaranje novih radnih mesta, na tim pitanjima kandidati su lomili koplja. Osnovno pitanje je ponovno uspostavljanje etike. Korupcija nanosi štetu svim građanima bez obzira u kom distriktu žive. Nedavno sam diplomirala, imam velike dugove za studentski kredit. Mislim da bi obrazovanje trebalo da bude dostupno svima, baš kao i zdravstvena nega. To su dva vodeća pitanja za mene. Zabrinut sam za ekonomiju. Mislim da se krećemo u pravom smeru i mislim da bi predsjedniku trebalo dati još jednu šansu za dalje akcije u tom smislu. O, ekonomija, radna mesta, nema sumnje. Vodeće pitanja za mene su ekonomija, obrazovanje i radna mesta. Ne razlikujem se od većine Amerikanaca za koje su to prioritetna pitanja, bez obzira na demografsku sliku. Na izborima 2008. godine Obama je najveću podršku imao od Afroamerikanaca. Stopa nezaposlenosti od čak 8% znatno je pogodila afroameričke zajednice širom Amerike. Iako se određeni broj glasača koleba u početku, većina je ipak videla Obamu kao poželjni izbor za predsjednika SAD-a. Ja sam na zdravstvenom osiguranju svoje majke i ako Romney postane predsjednik, sve to će mi biti oduzeto.
Ako Mitt Romney osvoji položaj u Beloj kući, moraće mladim i starijim Amerikancima afričkog porekla da obezbedi posao. Imam fakultetsku diplomu i teško mi je da se zaposlim. Stanovnici starog kontinenta Barack Obamu doživljavaju kao multikulturalistu koji želi dobru saradnju sa Evropom, dok je Romney kandidat koji promoviše jaku i čvrstu Ameriku koja će raditi na povećanju vojnog budžeta, što Evropljane plaši. Za razliku od zapadne Evrope, građani Srbije ne prate pomno američke izbore. Oni koje to interesuje favorizuju Barack Obamu, jer smatraju da je on pravi predsednik Amerike koji želi da ide putem mira. Kanadska kompanija Avala Resources, koja istraže mineralne resurse u istočnoj Srbiji, saopštila je da su na istražnom polju Korkan na Crnom vrhu ustanovljene nove rudne rezerve od 30 tona zlata. Sa već otkrivenim rezervama na istražnom polju Bigar Hill na istoj planini, to ukupno iznosi 72 tone zlata sa graničnim sadržajem od 0,6 grama po toni, kaže menadžer istraživanja u ovoj kompaniji Justin van der Thorn. U prethodne dve godine Avala Resources investirala je u ovaj projekat pod nazivom Timok preko 50 miliona dolara. U okviru prezentacije popisa poljoprivrede, koji je u Srbiji počeo 1. oktobra, Zaječar je danas bio domaćin karavana popisa. Naši sugrađani imali su prilike da se informišu o značaju ovog obimnog posla koji se sprovodi nakon pola veka. U Timočkoj krajini, u odnosu na ukupan broj stanovnika, najbolji odziv zabeležen je u opštinama Majdanpek i Boljevac, gde je popisano oko 75% poljoprivrednika. Cilj ove akcije je da se stanovništvo još više animira i informiše. U Timočkoj krajini su zadovoljni kako se popis odvija. Skoro 78 domaćinstava sa liste je popisano. Po opštinama se to kreće od 55, recimo, za Kladovo, do čak 87 Boljevac, što realno očekivati da, recimo, popis u Boljevcu bude za desetak dana priveden kraju. S tim što ćemo možda imati i neko produženo trajanje popisa za ona područja gde je izrazit broj gastarbajtera koji neće moći da budu popisani iz prostog razloga što sada nisu tu. Popis poljoprivrede protiče za sada bez problema na našem području, ističu republički instruktori. Do sada smo odradili 75% od ukupnog broja domaćinstva, znači 3/4 je popis završen u opštini Majdanpek bez ikakvih problema. Nije bilo nijednog domaćinstva koje je odbilo saradnju, tako da za sada sve funkcioniše bez problema i nadamo se brzom završetku, možda već do 15. novembra. Lice zaduženo za popis pravnih lica u svim 8 opštinama i nije bilo problema i verovatno neće biti ni do kraja popisa. Ovaj karavan je do sada obišao skoro celu Srbiju. Danas su posetili Zaječar i Knjaževac, a sutra su u Smederevu. U današnjoj akciji na Zaječarskom trgu oslobođenja promotorke su prolaznicima delile propagandni materijal. Gledamo same reakcije poljoprivrednika i stanovništva. Uglavnom smo naišli na pozitivne reakcije, lep odaziv. Svaki popis daje opis. I mislim da je važno da se svaki poljoprivrednik popiše. Popis poljoprivrede, kako se očekuje, biće završen do 15. decembra, a prvi rezultati se mogu očekivati mesec dana nakon sprovedenog popisa. Gledate Rezime, a u nastavku emisije saznaćete. Na koji način su knjaževački policajci najavili memorijalni turnir Ivica Božinović? Koji omladinski projekat je proglašen najboljim u okviru kampanje Mladi su zakon? Danas je dan vatrogasno-spasilačkih službi u Srbiji. Ovaj datum se obeležava u znak sećanja na 7. novembar 1834. godine, kada je tadašnji ministar unutrašnjih dela Đorđe Protić potpisao uredbu o gašenju požara koja predstavlja osnov za razvoj pravne regulative u ovoj oblasti. Pripadnici ovih službi u Srbiji su tokom ove godine spasili 770 života, uprkos tome što im nedostaje oko 4000 profesionalaca. Zaječarski vatrogasci imali su od početka godine 951 intervenciju, izjavio je za Best televiziju komandir bataljona Branislav Matić. Vatrogastvo u Zaječaru ima dugu tradiciju. Prvo dobrovoljno vatrogasno društvo osnovano je 1921. godine, zahvaljujući inicijativi Nikole Stamenovića.
Danas su zaječarski vatrogasci vrhunski obučeni, a tokom ove godine imali su čak 951 intervenciju, dvostruko više nego pre dve godine. Oprema je na solidnom nivou, s tim da nam u vatrogasnoj jedinici nedostaju oprema i sredstva za rad na visini, znači za visoke objekte, no mi građane treba da brinu, znači mi radimo sa unutrašnjom navalom tako da se to premošćuje. Što se tiče toga, inače, nedostatak ljudstva je evidentan, tako da i to, na tome se radi, postoji posebna služba u Ministarstvu unutrašnjih poslova koja obrađuje te kandidate i nadamo se prijemu skorijem većeg broja vatrogasaca. Ovog leta u Zaječaru i okolini bio je veliki broj poljskih požara, a ovih jesenjih dana postoji opasnost od požara i na otvorenom prostoru, ali i u stambenim naseljima. Svedoci smo i sami da u tim selima gde se najčešće dešavaju te intervencije, da je to mali broj ljudi tamo i fizički su mali broj ljudi, tako da automatski i mali broj ljudi mogu nama da doprinesu, odnosno da nam pomognu u tim intervencijama. Ono što mi očekujemo od građana u tim selima gde i onako postoji mali broj meštana, jeste to da nam ukažu gde su putni pravci, odnosno koje su opasnosti, kuda kamion može da prođe, gde ne može da prođe. Znači to je, jer oni su ipak meštani i najbolje poznaju svoje selo, tako da je to jedan vid velike pomoći za nas. Zaječarski vatrogasci su tokom ove godine dobili više značajnih priznanja. Povodom dana sektora za vanredne situacije, zlatnu medalju za revnosnu službu dobio je komandir vatrogasno-spasilačkog bataljona Branislav Matić, a srebrne Lazar Milojković i Dalibor Đorđević. Boljevački vatrogasci često organizuju obuku protivpožarne zaštite i pokazne vežbe spašavanja i reagovanja u vanrednim situacijama. Povodom svog dana takvu vežbu su realizovali u saradnji sa dečjom ustanovom Naša radost. Je tečnost koja život znači. Ovo su prepoznali službenici knjažvačke policije i u okviru memorijala Ivica Božinović, koji se održava sedmu godinu za redom, organizovali humanitarnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Ovoj akciji odazvali su se i građani Knjaževca, kao i institucije sa kojima knjažvačka policija sarađuje na nivou regiona. U sklopu memorijala održava se i akcija dobrovoljnog davanja krvi, koja je danas, 7. novembra. Akciji se, pored policijskih službenika, policijske stanice Knjaževac, odazivaju svi zainteresovani građani opštine Knjaževac, kao i službe, institucije sa kojima mi sarađujemo na nivou našeg regiona. U okviru dobrovoljnog davanja krvi najavljen je i 7. međunarodni memorijalni turnir u malom fudbalu. Pored ekipa iz Srbije na turniru učestvuju i ekipe iz Rumunije i Bugarske. Sklopom 7. međunarodnog memorijalnog turnira u malom fudbalu Ivica Božinović, koji se održava u Knjaževcu 10. novembra ove godine po 7. put, u znak sećanja na poginulog kolegu i za sve pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova koji su dali svoje živote izvršavajući bezbednosne zadatke, ove godine organizujemo 7. međunarodni memorijalni turnir, koji se održava, kao što sam napomenuo, 10. novembra u sportskoj hali Kaplar u 8 sati u Knjaževcu. Knjaževački policajci odazivaju se svim humanitarnim akcijama, što dokazuje i zahvalnica Društva humanista radnika Železnica Srbije i Zaječara za izuzetno zalaganje na unapređenju dobrovoljnog davalaštva krvi. U okviru memorijala Ivica Božinović, koji knjaževački policajci svake godine održavaju u znak sećanja na tragično nastradalog kolegu u sukobima na Kosovu, danas je organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Osim zaposlenih u policijskoj stanici, u akciji su učestvovali i humani građani. Neinformisanost mladih o bitnim političkim dešavanjima na lokalnom nivou i šansama kako da poboljšaju svoju mobilnost, ovo je bila tema današnjeg okruglog stola. Prethodnih meseci održano je 8 različitih akcija. Ovakvim akcijama želimo da promovišemo aktivizam kod mladih, da u njima probudimo želju i mogućnost i šansu da oni mogu nešto da učine za sebe, da se malo trgnu, da izađu iz nekih svojih sigurnih zona, iz nekog komfora i da učine neku promenu za sebe, za lokalnu zajednicu i uopšte za svoje društvo. Povodom završetka projekta Mladi su zakon, održan je okrugli sto na temu Kuda ide omladinska politika na lokalnom nivou. Priređena je izložba fotografija sa volonterskih akcija, kao i projekcija petominutnog dokumentarnog filma o realizaciji projekata mladih. Uručene su i zahvalnice omladinskim liderima i proglašen je njihov najbolji projekat.
to je po izboru komisije bila akcija Zelene zone, Centar za održivu budućnost iz Knjaževca, koji je sa svojim volonterima uredio prostor Zavičajnog muzeja u selu Balta Berilovac i omogućio se taj prostor koristi i za sportske, rekreativne i edukativne aktivnosti, osim za puku izložbu. Organizatori projekta su Timočki omladinski centar i Resursni centar Ministarstva omladine i sporta za Zaječarski okrug, koji povodom završetka projekta večeras organizuju svirku zaječarskog benda Vis Novi dan u Irish pubu. U okviru memorijala Ivica Božinović, koji knjaževački policajci svake godine održavaju znak sećanja na tragično nastradalo kolegu u sukobima na Kosovu, danas je organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Osim zaposlenih u policijskoj stanici, u akciji su učestvovali i humani građani. Krv je tečnost koja život znači. Ovo su prepoznali službenici knjaževačke policije i u okviru memorijala Ivica Božinović, koji se održava 7. godinu za redom, organizovali humanitarnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Ovoj akciji odazvali su se i građani Knjaževca, kao i institucije sa kojima knjaževačka policija sarađuje na nivou regiona. U sklopu memorijala održava se i akcija dobrovoljnog davanja krvi, koja je danas, 7. novembra. Akciji se, pored policijskih službenika, policijske stanice Knjaževac, odazivaju svi zainteresovani građani opštine Knjaževac, kao i službe, institucije sa kojima mi sarađujemo na nivou našeg regiona. U okviru dobrovoljnog davanja krvi najavljen je i 7. međunarodni memorijalni turnir u malom fudbalu. Pored ekipa iz Srbije na turniru učestvuju i ekipe iz Rumunije i Bugarske. Tokom 7. međunarodnog memorijalnog turnira u malom fudbalu Ivica Božinović, koji se održava u Knjaževcu 10. novembra ove godine po 7. put, u znak sećanja na poginulog kolegu i za sve pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova koji su dali svoje živote izvršavajući bezbednostne zadatke. Ove godine organizujemo 7. međunarodni memorijalni turnir koji se održava, kao što sam napomenuo, 10. novembra u sportskoj hali Kaplar u 8 sati u Knjaževcu. Knjaževački policajci odazivaju se svim humanitarnim akcijama, što dokazuje i zahvalnica Društva humanista radnika Železnica Srbije i Zaječara za izuzetno zalaganje na unapređenju dobrovoljnog davalaštva krvi. Uživaćemo i sutra u kasnoj jeseni. Gledamo prognozu za četvrtak. Na Balkanu u četvrtak pretežno sunčano. Jedino će u oblasti Egejskog mora biti oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom i sa olujnim severnim vetrovima. Maksimalna temperatura od 10 do 20 stepeni. U Srbiji u severnim predelima umereno oblačno, u ostalim krajevima maglovito, na jugu sa slabim mrazom. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren promenjivog pravca. Maksimalna dnevna temperatura od 10 do 15 stepeni. U četvrtak u Zaječaru, nakon oblačnog prepodneva, popodne sunčano. Duvaće slab severozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 12 stepeni. I još jednom najvažnije vesti. Afera prisluškivanje iz dana u dan centralna je u štampanim i elektronskim medijima, kao da za narod u Srbiji nema važnijih i životnijih tema. Kanadska kompanija Avala Resources, koja istražuje mineralne resurse u istočnoj Srbiji, saopštila je da su na istražnom polju Korka na Crnom vrhu ustanovljene nove rudne rezerve od 30 tona zlata. Srpski vatrogasci spasili su u 2012. godini 770 života, uprkos tome što im nedostaje oko 4000 profesionalaca. Od početka godine zaječarski vatrogasci imali su 951 intervenciju. Pratili ste Rezime bez televizije. Hvala na pažnji i poverenju. Prijatno i laku noć.